Danas ovdje organizujemo javnu raspravu na temu nacrta zakona o inspekcijskom nadzoru. Naime, inicijativa za donošenje zakona o inspekcijskom nadzoru potekla je od strane pre svega privrednika, jer su privrednici prepoznali da je to jedan od tri, da kažemo, najvažnije komponente za uređenje ambijenta poslovanja, pre svega sa aspekta direktnih i indirektnih troškova. A s druge strane, to je jedan od prepoznato kao jedan od izvora sive ekonomije i nelojalne konkurencije sa kojima se privrednici suočavaju, i u tom delu postoje visoki rizici za pojavu ili pojava korupcije. Od inicijative koja je potekla od strane privrede, mi danas razgovaramo o rešenjima koja su data u tekstu nacrta zakona o inspekcijskom nadzoru, i ono što je suština ili da kažemo što je novina, to jeste uvođenje principa preventive, odnosno uvođenje principa preventivnog nadzora u cilju, znači, podsticaja onih koji primenjuju zakone da budu, da kažemo, još više, odnosno da idu lakše i efikasnije ka unapređenju i primjeni zakona. A s druge strane, do sada je bila praksa da su najčešće kontrolisali oni koji su bili dobri đaci, koji su sve svoje obaveze izmirivali, koji su radili u skladu sa zakonom, tako da su oni bili na meti vrlo često i, da kažemo, učestalih brojnih kontrola. Kad kažemo učestalih brojnih kontrola, analiza je pokazala da na nacionalnom nivou imamo samo 36 inspekcija koje su raspoređene u 12 ministarstava. Pored toga, postoje inspekcije koje su i na nivou autonomne pokrajine, na nivou lokalne samouprave, i naravno onaj deo inspekcija koje su republičke inspekcije, a nalaze se pri okruzima, koje vrše poslove različitih sektorskih, da kažemo, nadzora, odnosno kontrola. Tako da, u preko 1000 dokumenata, znači različitih zakonskih i podzakonskih akata, se primenjuje reč inspekcija. Onda je potpuno jasno da pojedini privrednici se prvi put sreću sa pojedinim zakonskim propisima onda kad dođe inspekcija i izrekne kaznu. Mi želimo da se taj sistem promeni. I to je upravo namera ovog zakona, tako što će se uvesti sistem planiranja kontrola, što će se uvesti sistem koordinacije, znači inspekcijskog nadzora, da se ne dešava da imamo 5 inspekcija, da oni posete jedno preduzeće u 5 dana, pri tome traže vrlo često iste ili slične podatke koje kontrolišu u svom nadzoru, a to preduzeće ima 5 zaposlenih. Zamislite koji je to stres za sve. Mi želimo da privrednici i inspekcije budu partneri, mi želimo da se suštinski unapredi ambijent poslovanja koji će da pogoduje onima koji su dobri da budu još bolji, a one koji, da kažemo, nisu zavredili da budu učesnici na tržištu, da se tržište sklone, da ne budu nelojalna konkurencija onima koji rade, koji sve svoje obaveze izmiruju i, da kad kažemo, prihoduju sredstva u budžet, ali ne da prihoduju od kasnije, nego da prihoduju po osnovu održivog rasta i razvoja. E, ovaj zakon, pored toga, uvodi i onaj deo obuhvata kontrole onih koji rade ili obavljaju aktivnosti ili delatnosti, nisu prijavljeni, odnosno nisu registrovani. I to je, da kažemo, takođe jedna od novina, jer do sada smo imali 2 ili 3 zakona koja su, da kažemo, izmenama i dopunama obuhvatili, kao što je zakon o poreskom postupku i poreskoj administraciji, zakon o trgovini i tržišnom nadzoru, koji su obuhvatili kontrolu nelegalnog rada, ali uglavnom vrlo često smo imali odgovor na temu zašto preko puta sledi neko ko radi nelegalno, jer ga niko ne kontroliše. Odgovor je bio: nismo nadležni. Sada ovim zakonom mi pokušavamo da uvedemo i tu vrstu nadležnosti. Tako da, znači, zakon
donosi još novina, to je planiranje inspekcijskog nadzora na bazi procene rizika, tako da će, znači, u zavisnosti od oblasti kontrole, od oblasti nadzora i u zavisnosti od same procene rizika koja postiče kako od vrste, odnosno od samog proizvoda ili oblasti u kojoj se posluje privredni subjekt i ono što stavlja ili isporučuje na tržište, bilo da se radi o proizvodima ili uslugama, i u odnosu znači, na rizik koji prouzrokuje ili može da prouzrokuje svojim ponašanjem ili proizvodom koji stavlja u promet, tako da imamo 5 nivoa rizika i planiranje će biti na bazi procene, kontrola biti na bazi procene rizika. To nikako ne znači da se ne postoje one druge vrste kontrole koje su neplanirane, koje su, da kažemo, nenajavljene, koje se rade po prijavi, koje se rade na, da kažemo, u skladu sa određenim drugim sektorskim propisima, ali želimo da se jedan sistem zaista uradi i da inspekcije, bez obzira koliko ih imaju, imaju najmanji zajednički sadržalac, jednako postupanje, da ono bude jasno, da bude transparentno, da bude predvidivo za privredni subjekt. Ono što je, da, ono što je takođe važno, ovaj zakon predviđa da se uspostavi i jedan, da se uspostavi informacioni sistem koji zapravo treba da bude jaka podrška i kod planiranja na bazi procene rizika, jer zapravo sve one prethodne informacije o prethodnim kontrolama i o kontrolama različitih vrsta inspekcija sa različitih nivoa jesu baza za ili ulaze kao parametri za procenu rizika. Ja ću zaista sada da se zahvalim i USAID-u i ministarstvu. Ovo je jedna priča koju smo mi 5 godina ćerali i krajnje je vrijeme da smo to prignali do duara. Uvijek postoji ljudski i neljudski faktor, ali definitivno hoćemo da inspekcije u ovoj zemlji funkcionišu kao sistem i da je nezavisno ko je gradonačelnik, da je nezavisno ko je predsjednik vlade, ko je nezavisno ko je predsjednik države. A da je u taj njihov rad imaju uvid i privrednici. Znači, ako se desi sada, što se je dešavalo do sada, da kontrolišem nekoga 5 puta, nekoga nijednom, onda taj koji je kontrolisan 5 puta će vidjeti to. I onda ćemo da dignemo frku s jedne i s druge strane. Ili da onom kontrolišu, ili da njega više ne diraju. Dalje, inspektor ne treba bude bauk, ne treba bude životinja, ne bude stoka ili ne daj Bože još neko pogrdno ime kako ga na različite načine nazivaju, nego mi definitivno hoćemo da inspekcija bude jedan savjetodavni organ. Za nešto što se stvarno vidi da je neki propust napravljen koji možda se otkloni, da se to uradi, da to ne trpi neku sankciju. A normalno, onaj koji ga opominju 3, 4, 5 puta, onda njemu nema mjesta u legalne tokove. Znači, a šta je suština? Sve to što su privrednici rekli i ono sve što je do sada urađeno, to je sad složeno u jednom predlogu nacrta i sada idemo na javnu raspravu. Pokazala se praksa da svaki onaj zakon koji je na ovakav način pripremljen, on je imao i svoju vrijednost i imao i logistiku za sprovođenje. Jer ovom stampedu zakona koji je donesen u zadnjih 2-3 godine, oko 250 nešto zakona, ja vam se kumem da pola pravnika i nije pročitalo, a ne obični ljudi ili obični građani ili obični privrednici. Znači, hoćemo da jedna poluga države funkcioniše kao sistem i da je, ima svoje mjesto bez obzira ko je na vlasti. Ako nacrt zakona bude usvojen, kada se može očekivati njegova primjena u praksi? Ovaj zakon, vidjeli ste šta sve od novina donosi, uporedo se rade i određena, da kažemo, rješenja podzakonskih akata, koja naravno nisu konačna, iz prostog razloga jer ne znamo koja će varijanta zakona izaći iz skupštinske procedure, tako, ali načela i okviri podzakonskih akata se rade. Ono što je veoma važno s obzirom na potrebne preduslove da bi zakon bio primenjen, predviđeno je da ako se primjera radi zakon usvoji do kraja ove godine, kakav je plan, da on ima odložen početak primjene negde od juna mjeseca naredne godine, odnosno iz prostog razloga sada se paralelno pokušava ili postavlja se projekat i izgradnje informacionog sistema. Moram da vam kažem da postoji
jedan broj inspekcija koje su značajno unapredile svoj sistem, koji su sve, neke od ovih parametara o kojima smo pričali i koje zakon u sebi kao rešenje vidi, već primenjila, zato što su bili u obavezi da harmonizuju svoje postupanje i svoj rad sa određenim evropskim direktivama i evropskim propisima. Tako da će u tom delu posao biti značajno olakšan, zahtevaće povezivanje informacionih sistema na jednoj, da kažemo, IT platformi. Ono što će biti veći problem i zahtevati veće, da kažemo, pripreme, to je onaj deo inspekcija koje do sada na sebi su jako malo radile. Posebno ono što je bitno, to jeste obuka samih inspektora, jer u svim onim istraživanjima sa privrednicima i sa inspektorima koje smo radili, pokazalo se da postoje ljudi koji imaju nedovoljno znanja, stručnosti i kompetencije za obavljanje ove posla, odnosno da se ta znanja ne inoviraju, jer sami znate da pojedine inspekcije su vrlo specifične i da se u tim oblastima tehnologije značajno brzo menjaju, a oni moraju da prate s aspekta svojih znanja. Tako da je predviđeno i posebna obuka, znači inspektora, kako oni koji već rade, tako i onih koji su novi. Da. USAID je projekat za bolje uslove poslovanja od samog svog starta 2011. godine i uzeo aktivnu ulogu u reformi inspekcijskog nadzora. Tako smo održali jedne opsežne konsultacije, kako sa privrednicima, regionalnim privrednim komorama, sektorskim konsultacije sa različitim industrijama, naravno inspekcijama i inspektorima, rukovodilacima inspekcija, i na osnovu toga su urađene podrobne detaljne analize i modeli rešenja, i sad smo evo došli do, kroz saradnju sa Ministarstvom za državnu upravu i lokalnu samoupravu, do nacrta zakona o inspekcijskom nadzoru koji je u javnoj raspravi. Naša pomoć je bila i stručna i tehnička i logistička i administrativna i svake vrste, i nastojali smo da međunarodne inspekcijske standarde, dobre inspekcijske prakse i dobre inspekcijske standarde pretočimo u ovaj zakon i ugradimo u rešenje ovog zakona. Stvar je u tome što kod nas je na tom sveobuhvatnom nivou, na sistemskom nivou, inspekcijski nadzor i inspekcije nisu sistemski reformisane, za razliku od niza drugih zemalja, uključujući zemlje u okruženju, zemlje bivšeg istočnog bloka, naravno zemlje zapadne Evrope i zemlje koje su u Aziji i tako dalje. Tako da je bilo potrebno to reformisati i standardizovati. Novine ovog zakona se ogledaju u tome da se instituti, u tome da se napravi dobro poslovno okruženje, pre svega da se olakša poslovanje kroz preventivne aktivnosti, savjetodavne aktivnosti, procenu rizika, koordinaciju inspekcijskog nadzora, da se smanji administrativni teret i da se poboljša uopšte pravna sigurnost i ekonomska izvesnost za one male subjekte pod jedan, jel tako? Njih ima 98-99% praktično u našoj strukturi privrede, gde neki od njih imaju samo direktor, neki imaju jednog zaposlenog, 2-10 maksimum. I sad teško je izaći na kraj sa nizom propisa koji su česti i obimni i predviđaju niz obaveza i prekršajnih sankcija i tako dalje za suprotna postupanja. Tako da mi želimo da kroz tu preventivnu i aktivnost i kroz procenu rizika poboljšamo za ove koji legalno i lojalno posluju, odnosno nastoje da posluju u skladu sa zakonima, a s druge strane da ustanovimo striktan zakonski osnov za one koji su neregistrovani, neprijavljeni i koji ne žele da posluju sa zakonom, odnosno za one da što veće mere njih prevedemo u legalne tokove poslovanja.